Ansambl Narodnog pozorišta Pirot je na festivalskoj turneji. 5 gostovanja za mjesec dana. Mislim da se uopšte nije ni desilo da Pirotsko pozorište u jednom mjesecu, pričam za novembar mjesec, gostuje na 5 zvanična festivala, da smo uvršteni u zvanične selekcije, što nam je stvarno drago i potvrđuje ono da mi stvarno radimo vrlo ozbiljne predstave, dobre predstave, da se dobro mi kotiramo u Srbiji što se tiče pozorišta. Sa komadom Strah, jedna topla ljudska priča u režiji Igora Vuka Torbice, glumci Pirotskog pozorišta predstavili su se na festivalu u Kraljevu i na Međunarodnom jugoslovenskom pozorišnom festivalu u Užicu, gde su ove godine prvi put nastupili. Ponosni su na to što su u Užicu pokupili simpatije publike i dobili dobre kritike. Juče smo imali sastanak zajednice profesionalnih pozorišta Srbije, na kome su direktor iz Užica i ostali njegovi saradnici još jedan put se zvanično zahvalili na našem učešću i da su bili iznenađeni oni u smislu da eto, mada se mi dobro znamo, ali da eto i u ovim sredinama, da kažem malo tako udaljenih od centara, rade se dobre predstave i da smo tamo stvarno ostavili izvanredan utisak. Mi smo po oceni publike bili na 3. mjestu, što je za nas veliki uspjeh. Mislim, dobili smo baš visoku ocenu, 4.33. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot učestvovao je i novogodišnjem Malom Joakimu sa komadom Milica od pepela. Večeras predstavu Strah igraju u Aleksincu na festivalu prvoizvedenih predstava, a potom 28. novembra na Međunarodnom Desire festivalu u Subotici.